Trenutni budžet grada nakon rebalansa u maju je 33,5 milijarde dinara. Prihodi i primanja iz svih izvora sa prenetim neutrošenim sredstvima su 18 milijarde 705,5 miliona dinara. To znači da prosječna zarada ima trend rasta, da se zapošljavaju građani u našem gradu, da je veći broj poreskih obveznika koji plaća porez na imovinu i znači da grad raste i da se razvija. Da bih ovu činjenicu potkrepio brojkama, napominjem da u strukturi ostvarenih tekućih prihoda oko 70% čine porezi, znači upravo tih prihodi o kojima sam govorio, koji utiču na bolje punjenje budžeta u ovih 6 meseci, i to je činjenica koliko grad se razvija i koliko građani su i odgovorni i disciplinovani i plaćaju svoje obaveze, a također se i više gradi i više se prometuje sa nepokretnostima. Opozicija nije glasala za odluku o izvršenju budžeta. Rashode je manje od planiranih, što pokazuje lošu realizaciju kapitalnih rashoda, poručuju iz opozicije. Ovaj izveštaj o izvršenju ne pokazuje energičnije i bolje rezultate na polugodišnjem preseku aktivnosti u odnosu na prošlu godinu. Mi srpski radikali smo očekivali daleko konkretnije, daleko bolje rezultate na pola godine, na dan 30. juni 2021. Sa druge strane, iz vlasti kažu da je grad potrošio 10,73 milijarde dinara u prvoj polovini godine, što je za 1,3 milijarde više u odnosu na prošlu. Upravo ovo je pokazatelj brojnih javnih investicija. Potrošnja je dobila svoj ubrzani tok, imajući u vidu da je nikad veći broj javnih gradskih investicija, kao što je izgradnja vrtića u Veterniku, na Klisi u Orahovoj ulici, takođe na Sajlovu, početak na radovima pešačko-biciklističke staze u Futoškoj ulici, završetak Doma zdravlja na Adicama, takođe i na Limanu, a uskoro treba da počnu i radovi na Domu zdravlja u Vidonskom naselju. Odbornici gradskog parlamenta raspravljali su i o 17 tačaka koje se odnose na planska rešenja. Najviše izmena plana detaljne regulacije biće u Stepanovićevu i Budisavi. Plan je da se uvede kružni tok u centru Stepanovićeva, koji bi usporio saobraćaj, koji je sada izuzetno brz u tom delu Stepanovića, učinio da bude efikasniji, ekonomičniji i bezbedniji nego što je danas. Takođe, u okviru Stepanovićeva za kompleks Srpske pravoslavne crkve predviđeno je mogućnost proširenja i izgradnje parohijskog doma. Za predškolsku ustanovu Radoje Stanetinstvo i zdravstvenu stanicu planira se mogućnost nadogradnje i proširenje. Odbornici Skupštine grada podržali su i predlog o finansijskoj podršci Fondu za stipendiranje i podsticanje napredovanja darovitih studenata i mladih naučnika. Grad će Fondu za ovu školsku godinu obezbediti novac za 15 darovitih studenata. Stipendija od 22.000 dinara po studentu dodeljuje se mesečno tokom 12 meseci.